Ukoliko tužilac proceni da postoji sumnja da je počinio krivično delo, on će naložiti policiji da Branislava Lečića pozove na saslušanje kao okrivljenog i to je naredni korak u ovom procesu, kaže za Blic advokat Borivoje Borović. Optužba Danijele Steinfeld da je njen kolega Branislav Lečić misteriozna osoba iz sveta filma koja je silovala 2012. godine, kao bombe odjeknula u javnosti i danima je s punim pravom centralna tema kojom se bave srpski mediji. Svoje teške optužbe Danijela, koja trenutno živi u SAD, potkrepila je audio snimkom svog razgovora sa Lečićem koji je napravljen 2016. godine. Naša javnost je nažalost bila u prilici da čuje samo nekoliko minuta te konverzacije, za koju Danijela tvrdi da je razgovor o svemu što se dešavalo u maju 2012. godine. Optužio Lečića da ju je odveo u kuću u provinciji Beograda i tamo silovao. Ceo snimak u trajanju od 77 minuta imali su priliku da čuju novinari i urednici New York Timesa i njihov zaključak je da nema indicija da se radilo o glumačkom uvežbavanju dijaloga, kako to svoju odbranu tvrdi Lečić. Volali bih da mi neko pokaže isečak iz bilo koje predstave ili komade ili scenarije gde to piše. Kogod bi to ikada napisao je potpuni genije zato što bi opisao psihologiju silovatelja, onako tačno, autentično. Danijela je 2 puta dala iskaz u beogradskoj policiji, prvi put prošle godine kad je otkrila da ju je silovao jedan moćnik iz filmske industrije. U to vreme ona je premjerno prikazala svoj film Za cijelime u kom govori o traumatičnom iskustvu silovanja koje je doživjela i zbog kog se, kako kaže, preselila u SAD, ali i bila u stanju teške depresije, čak razmišljala i o samoubistvu. Potom iskaz dala i pre 10 dana kada je na poziv tužioca doputovali iz SAD-a. New York Times je prepričao Danijelina sećanja na kobnu noć. Steinfeld kaže da je Lečić prvo insistirao da šetaju po obližnjem parku, posle je pretpostavila da će odvesti kući, ali on je odvezao u pogrešnom smeru. Uplašio je i rekao joj da je vodi da vidi prelep pogled na Beograd. Kada su stigli u kuću na brdu na periferiji grada, rekla je da je Lečić svukao i seksualno napastovao, uprkos činjenici da je plakala više puta je rekla ne. Umeđu vremenu se nekoliko puta oglašavao i sam Lečić demantujući da ima bilo kakve veze sa silovanjem. Prvo je takve optužbe nazvao gnusnom laži da bi potom objavio i 16-minutni snimak u kome se prvo obraća javnosti tvrdeći da je osuđen bez dokaza iz suda, a potom i samoj Danijeli. Kaže na jednom mestu da samo on, Danijela i Bog znaju šta se zaista dogodilo. Demantovao je i da je imao bilo kakve seksualne odnose sa Danijelom i pozvao tužioca da ga pozove na saslušanje. To je zatim i objavljeno u prošli petak kada je glumac u svojstvu građanina dao iskaz u trajanju od 7 sati, očigledno sam tražeći ili pristajući na probijanje zakonskog limita od 4 sata. Posle davanja iskaza Lečić je snimio kratak video u kome slabodobitno kaže da je prošao poligraf i bizarno dodaje: Lečić može samo da leči, nikako da truje i siluje. Poznati advokat Borivoje Borović objašnjava za Blic koji su dalji koraci u ovom postupku. Sada kad je Lečić dao izjavu u svojstvu građanina, tužilaštvo će ukoliko oceni da postoji sumnja da je učinio krivično delo, naložiti policiji da ga pozove na saslušanje ili će ga samo pozvati na saslušanje u svojstvu okrivljenog. Ukoliko dođe do toga, nakon toga će se pozvati oštećena koja će se izjasniti o krivičnom delu i učinioce, objašnjava Borović. On navodi da bi ukoliko tužilaštvo donese naredbu o sprovođenju istrage, naredni procesni korak bio psihijatrijsko veštačenje oštećene kako bi se utvrdio njeno stanje, ali i njen stav o događaju. Tužilaštvo i sud moraju da usvoje rešenje šta će od dokaza biti izvedeno u postupku. Video sam da oštećen u ovom predmetu pušta snimke razgovora sa okrivljenim. Smatram da je taj dokaz kontaminiran i da nema zakonsku formu. Ona je time što je objavila dokaz pre određene zakonske procedure upropastila taj isti dokaz, mišljenja je Borović. Tokom istrage, ukoliko istraga bude pokrenuta, trebalo bi da se na saslušanju dovedu i svedoci, ukoliko ih bude bilo. Iz medija saznajemo da postoje posredni svedoci, oni bi trebalo da budu saslušani, potom bi istraga bila okončana, a tada na tužilaštvu ostaje da utvrde postoje li dokazi za podizanje optužnice, dodaje Borović, i naglašava da u ovoj fazi ispitivanja Lečić nije saslušan kao osumnjičeni jer još nije osumnjičen. Borivoje Borović kaže da bi trebalo vratiti krivično delo zabrane javnog komentarisanja nepravosnažnih sudskih postupaka koje je ukinuto. Posle ukidanja te zabrane, sudske procese su komentarisali svi i funkcioneri od lokalnog nivoa do najvišeg. Sada svima njima prete prekršajne kazne ili kazne za uvredu. Mora se vratiti to krivično delo, mora se zabraniti svim, pre svega javnim funkcionerima i učesnicima u postupku da javno komentarišu postupke koji nisu pravosnažni, rekao je Borović. On je dodao da će se samim tim takva zabrana odnositi i na medije, ističući da to nije rušenje slobode medija.
Ta improvizacija i fiktivna suđenja koja se sprovode ili stajanje na stranu okrivljenog nanose dodatnu bol žrtvama u našoj sudskoj praksi, dodaje Borović, koji je zastupao Mariju Lukić u postupku protiv bivšeg predsjednika opštine Brus Milutina Jeličića Jutke.